Nacionalna valuta Srbije prema evru vredi 0,2% manje nego pre mjesec dana, a 0,4% više nego godinu dana ranije. Dinar je prema američkom dolaru ojačao za 0,7%, tako da kurs iznosi 84 dinara i 49 para za dolar. Dinar će u ponedjeljak biti jači u odnosu na dolar za 2,3% na mjesečnom i 5,3% na godišnjem nivou, saopštila je Narodna banka Srbije. Tokom vikenda važiće srednji kurs od petka, prema kome 1 euro vredi 114 dinara i 76 para. Narodna banka Srbije je od početka godine na međubankarskom deviznom tržištu prodala 425 miliona evra i kupila 90 miliona evra kako bi sprečila prekomernu dnevnu oscilaciju kursa. Dinar je ove godine bio najjači 30. aprila, a najslabiji 22. septembra.